Allah Đelešanu traži od nas da opraštamo, da zaboravimo, da pređemo, da prihvatimo od ljudi kad kažu izvini, halali, oprosti mi. Razumijete? Da se praviš da trči neko za tome i dan i noć traži oprosti, da mu halališ. Razumijete? Kako ti tražiš, očekuješ od Allaha Đelevala da ti tako brzo se odazove tvojoj dovi, da ti oprosti tvoje grijehe, požuri i ti da oprostiš drugima. Allah Đelešanu će se smilovati onima koji su milosti prema drugima. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, budite milosti prema onima koji su na dunjaluku, smilovat će vam se onaj koji je na nebesima. I svaki od nas, znači, ima i trzavica i ima nekih neizmirenih dugova i svega i svačega između nas kao braće muslimana i prema drugima, trebamo pokušati da se okitimo ovim plemenitim osobinama. Da budemo plemeniti, da zaboravimo, da nismo ti koji pamtimo zlo, nego da to brzo zaboraviš, prijeđeš preko toga i da viš nikada nakon toga ne spominješ. Ne nakon određenog perioda ponovno se vraćaš, da raspravljaš, brate, pa ja nekad to i to, pa kad je poprosio, zaboravim, ne, ti s meni to i to uradi. To trebaš da zaboraviš. I zato na kraju kažemo da trebamo pokušati od ovog ploda i spoznaje koje proizilazi iz Allahovog tebareke ve taala imena Zul Dželal vel Ikram, da pokušamo održati vezu sa svima onima koji prekidaju i nastoje da prekinu vezu s nama. To je jako značajno, to je dobročinstvo, to je ihsan, to je svaka vrsta plemenitosti, ako je imaš. Da se trudiš, da uvijek nastojiš, da popraviš svoj odnos s drugima. Iako ti drugi te izbjegavaju, iako ti drugi ne žele da pruže ruku izmirenja, pomirenja, budi ti taj koji ćeš uvijek biti taj da trčiš, da pružaš ruku. To nije pokazatelj tvoje poniznosti, razumijete, nego je to pokazate tvoje vjere koja te uči da budeš takav. Jer nikad se nećeš poniziti radi Allaha dželle veala da te Allah dželle šanu neće uzdići. I to je jasno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neko misli ako ti je neko nepravdu učinio pa ti trčiš, ako imamo nekakvi suprotni mišljenja po pitanju određenih stvari, pa ti ideš kaj vidi, trči. Zašto trčiš? Šta tražiš? Ti nastoj, ah, i ti to radiš radi Allaha Đelešanu, ne radiš radi ljudi. I nikad se nećeš poniziti, ako ljudi misle da je to poniženje, a da te Allaha Đelešanu radi toga neće uzdići kod njega. Povećat će ti ugled i kod ljudi, kod svi. Razumijem? Onaj koji glavu okreće, koji glumi da je osuran, da je ohol, da misli da je nešto poseban, svaki od nas će smrt okusiti. I svi ćemo se Allaha Đelevala vrati, i svi ćemo biti proživljeni, i svi ćemo biti pitani. Pa znači ćeš biti zadovoljan da budeš pitan za ove stvari koje si danas mogao, znači da prevaziđeš, preskočiš, da nemaš udjela u pogoršanju situacije i da nisi od onih koji vatru, dodaju ulje na vatru, još čini znači vatru žešćom i jačom, nego budu od onih koji će vatru gasiti. Zatim, pokušaj udjeliti svima onima koji neće tebi da udjeli. Danas znači i hedije i sve slično što mi radimo, imamo situaciju i mogućnost da uradimo. Pa kažeš, znači ono me, on je meni dao, pripaz, zna. Ne, nego daj onom ko tebi ne daje, ko je tebe zaboravio, ko je tebe zaobišao. Pokušaj, jer udjeljivanjem hedija se srca zbližuju, srca se ujedinjuju, naši safovi se zbližavaju, safovi su jači, čvrši, razumijete? I to je ono što zaista mrze i preziru neprijatelji Islama da vide kod nas. Znači, oni ne vole da vide zajedničke safove, da vide ujedinjene safove, da vidi da smo mi skupa, da smo mi poput jednog tijela, jedne ruke. Razumijete? I njima je to teško. I zato ubacuju mržnju i razdor i pokušavaju svakodnevno da ubacuju fitnu među muslimane i iskušenja. A mi treba da radimo da tu fitnu gasimo, da naša srca zbližavamo, da budemo jači. A jedan od načina toga, dragi brate, znači da zaboraviš, preskočiš, onaj koji te izbjegava, ti njega obiđi, posjeti, zijareti, onaj koji ti ne udjeljuje, ti njemu udjelji. Zatim, sljedeća stvar jeste oprosti. Oprosti takvom, iako on tebi neće da oprosti. Kad ja tebi nisam halalio, a ja tebi jesam halalio, brate. Inšale, zato što si ti njemu halalio, kod Allaha je nešto veliko. Razumijem. I Allah žele vala zbog toga te može ispasti džehennema. Ne znaš ti koje će djelo na ahiretu da prevagne. Biće puno muvahida. Ljudi koji danas kažu da su muslimani, prije ljudi sa tako velikim djelima, se nisu toliko ponosili, uzizali za drugi. Sa toliko znači, djela koja su tako nemoguće dostići. Ne znaš, kad čitaš biografiju ashaba, tabina, tabi, tabina, to kažeš to je nešto. Nemoguće dostići, razumijete? Ti ljudi se nisu tako isticali, nisu se falili,
Razumijete, to je samo dopadljivost koja je pokuđena i zabranjena. Nama kao muslimanima. Nisu se tako, znači, oholi. A kad pogledamo danas nas, miskine, sa čim se mi oholimo? Mi se uzrećemo samo s jednom riječom. Mi smo, mi smo. Mi smo najbolje shvatili, mi smo najbolje razumijeli. Kad pogledamo naša djela, nije mahim. A oni koji su imali toliko dobrih djela, plašili su se da im Allah dželevala nije ukabulio ta djela. A bili su iskreni, bili su borci Allahom te barek ve ta'ala putu i riječima i djelima. I davali su i zalagali svoj život i svoj imetak na Allahom te barek ve ta'ala putu. I nakon toga nećeš naći ovo što nađeš danas u našim skupovima, našim sjelima su mi i niko ko mi. Razumijete? Pa čak i ona situacija kada je bila fitna između Alije i Muavije ili između Alije i Haridžija koji su bili u Iraku. Svašta, kad pročitate malo siru, odnosno kad pročitate malo historiju Islama, vidjet ćete, znači, te velikane, koliko su se plašili. Ebu Derda, koliko je bilo oni koji su pobjegli od fitne, nisu htjeli da učestvuju u fitne, bojeći se. Ebu Derda je umro u pustinji, nije htio da stane ni jednu drugu stranu. Bojeći se, znači, da je to zaista prava istinska fitna koju je poslanik Alislatu Vaslana govijestio. A danas, ahi, brati, kaže par rečenica, kaže, ja sam s tobom protiv ovog sam. Razumijete? Odmah staješ u odbranu njegovih nekih dokaza, boreći se protiv stava drugog. Nisi ni čuo te dokaze, pojma nemaš ništa što se poziva, komu je šejh, šta je slušao, šta je govorio. Razumijete? I onda se tabori. A svaka vrsta takvog nekakvog isključenosti, ne želiš da si sa drugima, vodi cijepanju safova na jedinstvu. I ne može se onda ti ponositi koliko je mali skupina pobjedilo mnogobrojnih skupina, da si ti ta skupina koju će Allah dželešanu pomoći. Šta ako si ti fitna u džematu i izvor slabosti muslimana na našim prostorima, na drugim prostorima, kako možeš očekivati da će Allah dželešanu nagraditi za to? Iako su tvoja djela vaštinom dobra. Bilo je, znači, puno bolji prije koji su opisani sa mnogo boljim djelima, ali im kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Kur'an neće prelaziti njihove grkljane. Uče njihovog Kur'ana. Iako su oni koji su i danju noć u ibadetu bili, i postili, i noće namaze obavljali. Pogledajte kakva je, znači, strašna prijetnja došla od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem za takvu kategoriju.